Treće kolo Lige Srbije u raketnom modelarstvu održano je u Vojki. Takmičenje je proteklo u sjajnoj atmosferi sa velikim brojem učesnika i odličnim rezultatima, a najviše učesnika bilo je iz aerokluba Vojka. Ovo mi je drugo takmičenje na koje idem, jer sam sad jedan od novih u aeroklubu Vojka. Osvojili smo, sa mojim timom smo osvojili ekipno prvo mesto u ovom streamerima i to je to što sam osvajao. Kako se tebi dopada ovo takmičenje i ovaj sport? Pa zanimljivo je to što može i da se pravi. Pa 10 godina se bavim ovim, počevši od osnovne škole, to je počelo kao hobi uz tehničko crtanje, kao zanimacija. Kako je odmicalo vreme, kako smo stariji, postoje neke druge discipline, ozbiljnije discipline za koje je potrebno ulagati više i vremena i truda i financija. Sada nastojimo na tome da to, pošto je vreme neko, da kaže, digitalno, pa sve manje su deca zainteresovana za to, sada nešto nastojimo da decu privučemo u tome, što smo i uspeli. Nalet aviona sa sportskog vazduhoplovnog aerodroma Vihor bio je poseban događaj u okviru takmičenja u Vojki, a poslednji let bio je deo ceremonije otvaranja. Nakon leta takmičare su pozdravili Jelena Indžić, predsjednica mesne zajednice Vojka, i Nikola Bunčić, predsjednik aerokluba Nova Pazova. Danas se održalo takmičenje u aeromodelarstvu, treće kolo Kupa Srbije u Vojki, organizacija aerokluba Nova Pazova u saradnji sa aeroklubom Vojka i naravno sa mesnom zajednicom Vojka, a svega ovoga ne bi bilo da nije opštinskog saveza sporta. Ovo je veoma zanimljiva vrsta sporta i veoma retka, koja ni nema svako mesto. Eto, mi Vojka imamo tu sreću da imamo aeroklub. Mi smo na ovim prostorima već duže vreme unazad niza godina organizovali ovakve takmičenje, međutim evo sad u novije vreme počeli smo ponovo da to na ovim prostorima organizujemo. Za razliku od takmičenja koje su se organizovala po drugim mestima, odnosno po mestima gde imaju aeroklubovi, sportski aerodromi ili livade na kojima je moguće održavati ova takmičenja. Mi smo uvek na ovim prostorima i kada je u pitanju učešće i u državnoj reprezentaciji Republike Srbije imali svoje članove. Ovo kolo Lige Srbije u raketnom modelarstvu još jednom je potvrdilo kvalitet i talenat domaćih takmičara, kako među juniorima, tako i među seniorima. Aeroklub Vojka osvojio je ukupno 9 medalja na takmičenju, i to pojedinačno 2 zlatne medalje, 2 srebrne i 1 bronzanu, i ekipno 2 zlatne medalje i 2 bronze.